ovaj prvi rebalans budžeta grada Pirota za 2024. je najobimniji. Reći ću poslednji razlog zbog čega. Inicijalni budžet je kreiran u iznosu od 2,2 milijarde dinara, a ovim prvim rebalansom ove godine podižemo prihode i rashode na iznos od 2,8 milijarde dinara, što predstavlja povećanje od 25,15% u odnosu na inicijalni budžet. Razlozi za donošenje ovog prvog rebalansa jesu pre svega uključivanje prenetih sredstava kao viša prihoda iz prethodne godine po završnom računu u iznosu od 399 miliona dinara, zatim ukalkulisavanje svih transferisanih sredstava što od donatora, što od iz budžeta Republike Srbije po određenim projektima. Mi, znači, ova preneta sredstva iz viška prihoda iz prošle godine, najprez njega pokrivamo sve prenete obaveze po računima iz 2023. godine za sve korisnike, to su uglavnom stalni troškovi, oni su obimni, iznose 42 miliona dinara i pokrivamo prenete obaveze po ugovorima, to su nerealizovani ugovori, a sklopljeni prošle godine iz 2023. po svim javnim nabavkama i po svim projektima. Taj iznos je 43 miliona dinara, tako da nam ostaje nenamenski taj višak koji služi za raspoređivanje dodatno ovim rebalansom u iznosu od 200 miliona dinara. Brojni su zahtevi svih budžetskih korisnika pristigli u prethodnom periodu. Mi smo detaljno analizirali sve zahteve i držali se uputstva Ministarstva za financije koji ističu lokalnim vlastima da sve rashode treba prioritetno finansirati. Znači, radili smo analizu šta je to prioritetno u ovom budžetu i tako i raspodeljivali rashodnu stranu. Istakla bi da smo tekuću budžetsku rezervu uvećali za 20 miliona dinara, stalne troškove za oko 5 miliona dinara, imamo razna učešća u projektima gde smo obavezni, znači, po određenim ugovorima da obezbedimo određene sredstva, tu je nekih 17 miliona dinara za 3-4 projekta koje su nova. Imamo, nažalost, izmirivanje obaveza po presudi Privrednog suda u Nišu, tu smo napravili jedno poravnanje sa izvođačem radova, tako da ovim rebalansom opredeljujemo oko 17 miliona dinara za te namene. Uredit ćemo pešačku stazu pored Keja, kod vrtića do Ljubavnog mosta u iznosu 10,8 miliona dinara. Imamo naročito veliko pojačanje sredstava u budžet vezano za pojačano redovno održavanje ulica i puteva, gde smo dodali 70 miliona dinara, tako da imamo rekordnih 155 miliona dinara na raspolaganju za ovu godinu. Takođe, tu su i nekategorisani putevi čišćenja kanala. A sa druge strane, kažem, imamo veliki broj zahteva škola, kulture. Uglavnom se tu odnose ta dodatna sredstva na nedostajuća sredstva za jubilarne nagrade, otpremnine, razne usluge, stalne troškove i sl. Određeni iznos sredstava opredelili smo apoteci za izmirivanje dugova po sporazumu do septembra meseca ove godine. Domu kulture ide veći iznos jer u inicijalnom budžetu nije bila planirana programska aktivnost Pirotsko kulturno leto i da beše ono, Međunarodni folklorni festival, tu je nekih 5,9 miliona. Tako da ostaje sada naredni period svim budžetskim korisnicima ovako jedno upozorenje da troše ta sredstva.